Krivoj Reci svečano otvorena mini mlekara Naša Zlatka. Ovde u Krivoj Reci najbolje pokazujemo da mislimo o svom narodu, da mislimo o budućnosti. Burna sednica Skupštine opštine Bajina Bašta. Problem imenovanja VD direktora BB Terma. Nova Varoš, danas i sutra domaćin 38. sabora lekara Jugozapadne Srbije i Severne Crne Gore. Lekar ne greši samo kada napravi neku stručnu grešku, nego kada primenjuje prevaziđene načine lečenja. Umetnička manifestacija Pesničke vatre Zlatiborske održana četvrti put. U Užicu večeras počeo jubilarni 50. Srbija Rally. Gledate Dnevnik Zapadne Srbije sa najnovijim vestima iz 20 opština ovog dela zemlje. Dobro večer, dobrodošli u Dnevnik Zapadne Srbije. Ja sam Svetomir Milutinović. U Zlatiborskom selu Kriva Reka danas je svečano otvorena mini mlekara Naša Zlatka, koja je od velikog značaja ne samo za ovo selo, već i za sva okolna, ali i opštinu Čajetina. Evropska unija je prepoznala ovaj projekat kao vredan i odobrila finansiranje u okviru programa za prekograničnu saradnju Srbije i Crne Gore i tako dala razvojnu šansu ovom kraju. Sir i kajmak koji će se proizvoditi u novoizgrađenoj mlekari prvobitno će se distribuirati u posebno određene restorane i hotele. Predsednik opštine Milan Stamatović zahvalio se Evropskoj uniji ističući da ovakvi projekti zaustavljaju odliv stanovništva iz seoskih mesnih zajednica. Ovo je primer zdrave Srbije i mislim da ovde u Krivoj Reci najbolje pokazujemo da mislimo o svom narodu, da mislimo o budućnosti. Predstavnica Evropske unije Elizabeta Satorel, inače menadžer projekta, ističe da ovakvi projekti imaju značaj i po inostrane turiste, zbog čega Evropska unija i prepoznala njegov značaj. Ti projekti zaista mogu da privuku mnogo turista da dođu ovde i uopšte da daju doprinos razvoju. Miljana Matović iz zajedničkog sekretarijata programa govorila je o podršci Ministarstva za evropske integracije, dok je Zoran Mićović iz Uprave za veterinu istakao značaj otkupa mleka za male proizvođače. Bitno što je nas u Upravi za veterinu i kroz sistem bezbednosti hrane ovde i, da kažem, nateralo i dalo nam ideju da dođemo i da se odazovem vašem pozivu, je to što ste uradili, ovo što treba baš u skladu sa svim propisima i zakonima koji garantuju sutra jedan bezbedan i tradicionalno dobar proizvod koji se može plasirati. Direktor Zlatiborskog ekoagrara Vladimir Bojović smatra da otvaranje novog postrojenja za preradu mleka može značajno doprineti otvaranju novih radnih mesta. Pošli smo od toga sa idejom da formiramo jednu ovakvu mlekaru gde će pre svega se baviti podrškom i pomoći malim proizvođačima, a po završetku projekta i uspostavljanje javnog privatnog partnerstva sa velikim proizvođačima sa teritorije naše opštine. Ono što je naš cilj je da kažem da delujemo na lokalnom nivou isključivo, da se bavimo otkupom sa odelica, odnosno registrovanih poljoprivrednih gazdinstava sa teritorije opštine Čajetina i da naše proizvode trudimo se da valorizujemo i da prodajemo takođe isključivo u okviru turističke destinacije Zlatibor. Ovo je jedan od pet projekata u okviru prekogranične saradnje Srbija-Crna Gora, a u narednih par nedelja objavit će se novi poziv za podnošenje predloga projekata, od kojih će prvi biti između Srbije i Bosne i Hercegovine. Uprava za veterinu Ministarstva poljoprivrede raspisala je konkurs za dodelu neraspodeljenih terena veterinarskim ambulantama za sprovođenje poslova po programu mera zdravstvene zaštite životinje za period od 2017. do 2019. godine. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović istakao je prilikom nedavnog boravka u Mrčajevcima da nije zadovoljan dosadašnjim načinom te raspodele i da sistem veterinarske kontrole Srbije nije još na najvišem nivou, odnosno na onom nivou na kom bi resorno ministarstvo želelo da to bude. Ove godine ja mislim da je posljednji put na ovakav način raspodeljen, završena je podela. Ima nešto sitno na prostoru Zaječara i još par područja na prostoru Srbije koja nisu raspodeljena, u toku je konkurs za tu, da je to zvani treći krug. Ja iskreno mislim da ovaj način nije dobar, moramo raditi na njemu iz jednog prostog razloga, zato što uvijek se vodi računa isključivo samo o formi, a o suštini da li će ljudi imati zaštitu, ne toliko. Mi se moramo promeniti, mi smo tu zbog ljudi koji imaju svoj stok. Današnja sednica Skupštine opštine Bajina Bašta bila je burna. Najviše rasprave izazvalo imenovanje VD direktora javnog preduzeća BB Term Dušana Glišića, inače bivšeg direktora Direkcije za izgradnju, koja je ugašena. Na 8. sednici Skupštine opštine Bajina Bašta imenovana su dva nova člana opštinskog veća. Najviše rasprave izazvalo imenovanje vršioca dužnosti javnog preduzeća BB Term.
Odlukom skupštinske većine na tu funkciju postavljen je Dušan Glišić, bivši direktor Direkcije za izgradnju. Najveća moja primjedba i primjedba Dveri je izbor, u stvari ne izbor direktora javnog preduzeća BBTN u Bajinoj Bašti. Naime, svi znamo da je raspisan konkurs u skladu sa zakonom, da se javio određen broj kandidata, tačnije 4 kandidata, i konkursna komisija opštinska nije našla shodno da obavesti odbornike Skupštine opštine na današnjoj sednici kakav je epilog, kakav je rezultat tog konkursa. Pa smo došli do jedne apsurdne situacije da skupštinska većina, predvođena Srpskom naprednom strankom, donese danas jednu, po meni, čudnu odluku da se izabere VD direktor javnog preduzeća BBTN. Pogotovo reč je o personi za koju ne samo Dveri, već i neke druge partije u lokalnom parlamentu i građani ne misle ništa najbolje. Zbog čega do sadašnji direktor nije zaslužio poverenje odbornika? Do sadašnji direktor je zaista zaslužio poverenje odbornika i svih nas, i moje lično, i ja sam to sa govornice Skupštine rekao, međutim zakon je jasan, nedvosmislen, da Velimir Radovanović ne ispunjava uslove. On je imao imenovan ovu funkciju sa 6. stepenom, međuvremenu je završio 7. stepen, ali nema dovoljno radnog iskustva sa 7. stepenom. Potrebno je 5 godina, on ima nešto malo više od godinu dana. I komisija upravo iz tog razloga nije završila posao, pošto su postojala oprečna mišljenja kada je u pitanju Velimir Radovanović, da ne bi unapred eliminisala Velimira Radovanovića, je pao teret na nju, obratila se opštinskoj upravi, a opštinska uprava se obratila resornom ministarstvu, ministarstvu privrede, za mišljenje. Mišljenje je stiglo negde u petak popodne, u ponedeljak je bilo pred nama, komisija nije imala dovoljno vremena do ove skupštine da sprovede celokupan posao. A po zakonu mi smo danas dužni bili da imenujemo vršioca dužnosti, što je skupština i uradila. Odlukom Skupštine raspisan je konkurs za izbor direktora javnog komunalnog preduzeća 12. septembar. Usvojena je strategija razvoja socijalne zaštite za naredne 4 godine. Odbornici su prihvatili izveštaj Komisije za bezbednost saobraćaja i složili se da se u narednom periodu mora rešiti problem parkiranja u gradu, a trotoari moraju biti oslobođeni za pešake. Gradsko veće Čačka raspravljaće u ponedeljak o predlogu odluke o izradi plana detaljne regulacije na potezu kamenolom Sušica Zdravljak i za područje aerodroma u Preljini. Pred gradskim većnicima bit će i izmena i dopuna plana generalne regulacije Atenica-Kulinovci u Čačku, zatim izmena programa korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine grada Čačka u 2017. koji donošenje rješenja o davanju saglasnosti javnom preduzeću Srbija Gas za postavljanje priključnog gasovoda, sekcijskog šahta i merno-regulacione stanice prosveta u Čačku. Na dnevnom redu naći će se i rješenje o visini mesečnog iznosa naknade boravka dece u predškolskoj ustanovi, čiji je osnivač drugo pravno ili fizičko lice iz budžeta grada za radnu 2017-2018. Zatim rješenje o dodeli sredstava organizacijama u oblasti sporta od posebnog značaja za grad, kao i raspisivanje javnog konkursa za dodelu sredstava udruženjima za realizovanje programa od javnog interesa u 2017. godini. A i u Gornjem Milanovcu će u ponedeljak biti održana sednica opštinskog veća. Na dnevnom redu je između ostalog predlog za drugi rebalans budžeta za 2017. odnosno izmene i dopune odluke u budžetu za ovu godinu. Zatim predlog za formiranje mesnih zajednica na teritoriji opštine, kao i predlog o izmenama i dopunama odluke o obrazovanju opštinskog štaba za vanredne situacije na području opštine Gornji Milanovac. Također na dnevnom redu biće između ostalog i reči o javnom prevozu putnika, ali i o pripremljenosti osnovnih i srednjih škola za početak školske 2017-2018. godine. Nova Varoš je danas i sutra domaćin 38. sabora lekara Jugozapadne Srbije i Severne Crne Gore. Skupu prisustvuju eminentni predavači i stručnjaci iz različitih oblasti medicine, stomatologije, biohemije i farmacije. Sabor lekara okupio je ove godine pod Zlatara oko 200 učesnika iz Prijepolja, Priboja, Bijelog Polja, Pljevalja, Berana i grada domaćina. Iz godine u godinu sve ih je više, a veći je i broj gradova i opština odakle oni dolaze. Ono što je, da kažem, i kuriozitet jeste da nam su se pridružili kolege iz čitavog Zlatiborskog okruga, zatim iz Novog Pazara, Sjenice i Tutina. Jedna od ideja, barem mene kao predsjednika organizacijalnog odbora danas na okruglom stolu sabora, bit će da razmišljamo u nekom pravcu proširivanja
dakle, broja učesnika sabora, znači kao što smo videli veliki je odziv iz ovih krajeva. Značaj je veliki, razmena iskustava, praćenje dostignuća, savremenih dostignuća u medicinskoj nauci i njihova primjena u lečenju pacijenata. Svi očekuju da će tokom dva dana njihovog rada proizići zaključci koji će pomoći u napređenju zdravstvenog sistema, kako u Srbiji, tako i u Crnoj Gori. Ovdje ćemo biti u prilici da razmenimo iskustva, da vidimo koji su to problemi sa kojima se suočava i primarna i sekundarna zdravstvena zaštita kako na jugu Republike Srbije, tako i na severu Crne Gore. Nadam se da ćemo uspjeti da dobijemo i adekvatan broj predloga na koji način da preveniramo određene bolesti, jer imamo praktično sličan problem kako u Srbiji, tako i u Crnoj Gori. U radnom delu simpozijuma na ovogodišnjem saboru govorit će desetak priznatih stručnjaka iz oblasti medicine, među kojima i akademik Radoje Čolović, predsjednik Srpskog lekarskog društva. On napominje da se medicina veoma brzo menja i razvija. Lekar ne greši samo kada napravi neku stručnu grešku, nego kada primenjuje prevaziđene načine lečenja. Zbog toga je važno da se ovo stalno to znanje osvežava. Jer ja mogu da vam kažem, evo da ne govorim o drugima, mnoge stvari koje kad sam ja učio kao student, danas su apsolutno anahrone. I vi morate neprekidno biti u kursu, a najlakši i najbolji način jeste da učestvujete na ovakvim sastancima. Organizatori sabora lekara Jugozapadne Srbije i Severne Crne Gore su Novovaroški dom zdravlja i ovdašnja podružnica Srpskog lekarskog društva. Ni 17 godina nakon NATO bombardovanja tadašnje Savezne Republike Jugoslavije, učesnici tog rata nisu uspjeli da ostvare svoja prava. Put do dnevnica kojim duguje država i dalje je neizvestan. Međutim, pomaka ipak ima. U 23 viša suda u Srbiji prvostepenim presudama odlučeno je da se učesnicima rata 1999. godine moraju isplatiti takozvane ratne dnevnice, odnosno nematerijalna šteta. To je potvrđeno i na 4 apelaciona suda, a stigla je i presuda Vrhovnog kasacionog suda. Tako da borci, konkretno iz Užica i ovog vašeg kraja, Zlatiborskog kraja, imaju pravo na isplatu ratnih dnevnica, to jest imaju pravo na utvrđenje diskriminacije, a potom podnećemo tužbu oko isplate nematerijalne i materijalne štete, a to je 200.000 dinara po borcu ili 3.500 dinara po danu, sve zavisi koliko je dana bio mobilisan u 1999. godine. Radići na ovim i na slučaju radnika Srbija Transa, došlo se i do još jednog problema. On se odnosi na radnike koji su radili u firmama u kojima je pokrenut stečaj, a oni nisu uspeli da naplate svoja potraživanja. Aleksić kaže da je dobio pravosnažne izvršne presude u korist ovih radnika, međutim one nisu naplaćene. On se 2013. godine obratio Ustavnom sudu Srbije zbog povrede prava na imovinu i povrede prava na suđenje u razumnom roku. A također postoje tri presude suda iz Strasburu koje obavezuju konkretno državu, to je Vladu Republike Srbije, da svim radnicima, bez obzira da li se radi o društvenim preduzećima, jer do 2012. godine isplaćivano je samo državnim preduzećima te novčane naknade ili zarade koje, ako su firme otišle u stečaj ili na neki način da je došlo do promjena vlasništva, tako da radnici društvenih preduzeća do danas nisu mogli da naplate svoje potraživanja, ne samo ovdje u Zlatiborskom kraju, u Užicu, već i u celoj Republici Srbije. Mesto gdje se može početi ceo ovaj proces u Užicu je Udruženje veterana grada Užica. Udruženje se nalazi u ulici Ljube Stojanovića broj 3. Pozivam sve članove Udruženja veterana čije su firme otišle u stečaj, da se jave u udruženje radi pružanja pomoći oko ostvarivanja njihovih prava vezano za njihove firme. Inače, prema ovim presudama, kako objašnjava advokat Aleksić, jedan od njegovih klijenata dobio je 2 miliona dinara, zato što je imao veliki broj nenaplaćenih presuda. Sinoć je u Priboju u prostorijama Omladinskog centra održana multimedijalna tribina na temu vršnjačko nasilje Zašto ćutimo? U organizaciji Udruženja građana Primus i Kancelarije za mlade Priboj u saradnji sa Užičkim centrom za prava deteta, po prvi put su se na jedno mesto okupili svi relevantni činioci na lokalnom nivou koji učestvuju u sprovođenju politike prava i zaštite dece. Uz dragocenu sučeljavanje različitih iskustava, tribina je za rezultat imala i dogovor o nastavku saradnje svih aktera u opštini Priboj kroz zajednički sastanak u oktobru i predlog o formiranju zajedničkog lokalnog tima za borbu protiv vršnjačkog nasilja. Tribina u Priboju je bila deo aktivnosti koje se realizuju u okviru projekta Monitoring ostvarivanja prava deteta u procesu pridruživanja Srbije Evropskoj uniji, koji Užički centar za prava deteta realizuju saradnje sa Beogradskom otvorenom školom, a u okviru programa Civilno društvo za unapređenje pristupanja Srbije Evropskoj uniji uz podršku Švedske.
Po prvi put na temu vršnjačkog nasilja koje je sve prisutnije u društvu, sva iskustva su u otvorenoj diskusiji izneli članovi opštinskog veća Priboja, predstavnici MUP-a, Centra za socijalni rad, pedagozi, psiholozi i profesori iz obe pribojske srednje škole, kao i nastavni kadar i đački timovi iz tri gradske i jedne seoske osnovne škole. Veliko je zadovoljstvo i privilegija prisustvovati jednom ovakvom događaju i uopšte je divno što su nekakvi koraci preduzeti u cilju sprečavanja nasilja nad decom i prevencije vršnjačkog nasilja. I sjajno je što je urađena jedna analiza stanja u državi. Ekspert stručnjaka je izradio brošuru o analizi stanja o pravima deteta u procesu pridruživanja Srbije Evropskoj uniji, gde baš stvari ne stoje tako sjajno kao što stoji u državnim izveštajima. Mnogo toga još mora da se uradi u sistemskom rešavanju problema vršnjačkog nasilja. Nakon analize stanja na tribini, zaključci su kazali da se komplementarni problemi sa kojima se suočavaju svi sprovodioci politika prava i zaštite deteta na lokalu rešavaju zajednički i da je ovo bio prvi korak ka umrežavanju koji će se nastaviti zajedničkom tribinom u osnovnoj školi Branko Radičević, koja će se održati u Starom Priboju tokom oktobra i na kojoj će se raditi na profilisanju zajedničkog lokalnog tima za borbu protiv vršnjačkog nasilja. Danas je Čajetinska biblioteka Ljubiša R. Đenić postala bogatija za 111 čitalaca. Kao i svake godine u septembru, tako je i ovog puta upriličen prijem i besplatno učlanjavanje đaka prvaka u ovu ustanovu kulture. Ovaj događaj su svojim prisustvom ulepšali i pisci za decu Ljubivoj Ršumović i Vladimir Andrić. Uvek u duhu promocije čitalaštva i stvaranja navika negovanja kulturnih sadržaja, Biblioteka Ljubiša R. Đenić je u svoje okrilje i ove jeseni primila đake prvake, darujući im besplatne članske karte. U saradnji sa opštinom Čajetina ovoga puta upriličen je i susret dece i pesnika. Druženje sa mališanima počeo je jedan od plodonosnijih stvaralaca za decu, Vladimir Andrić, koji je i urednik i autor songova u seriji Priča iz nepričave, pisac i reditelj serije Daj mi krila jedan krug i urednik i autor više od 100 emisija serije Laku noć decu i serijala Pustolov. Na nebu se zvezde kao ptice gnezde, nebo, nebo, budi drug, daj mi zvezdu jedan krug, kad stavim taj broš, bit ću lepši još. Ljubivoja Ršumovića mališanima nije trebalo posebno predstavljati, dovoljno je bilo druženje započeti himnom Deca su ukras sveta i nastaviti ga kroz fazone i fore. Krava ima četiri noge, ali kad jednu nogu podigne ovako, koliko onda ima? Decu je pozdravila i Ljiljana Rakić, zamenik direktora biblioteke, upoznavši ih sa ovom ustanovom kulture, kao i zamenik predsjednika opštine Čajetina, koji je mališanima poželeo srećan polazak u prvi razred. Tako da se nadam da ćete biti i da ćete posjećivati ovu instituciju biblioteku često dok naučite sva slova. Sada ćete dobiti po jednu knjigu od našeg Čika Ršuma, koji, pored toga što je jedan od najvećih pesnika u Srbiji, on je naš zemljak iz Ljubiša, i dobar deo svog naravnog. Opština je darivala decu knjigom A šta mi reče, potpisan od strane autora, koja će, kad vremena minu, ostati podsjetnik na jedan trenutak kada su polako, ali sigurno, stupili u svet odraslih. U susret jeseni u Velikom gradskom parku u Čačku održana je Jesenja promenada, manifestacija koju već 12 godina organizuje Zavičajno društvo Čačani. Cilj je da se najmlađi upoznaju sa jesenjim plodovima, prirodnim lepotama i načinima kako da čuvaju prirodu. Poslednjeg letnjeg dana, a u čast plodova jeseni, gradski park se šareneo i vrveo od razigranih mališana iz predškolskih ustanova. Među njima bilo je i najmlađih osnovaca. Svi na istom zadatku da dočekaju jesen na najbolji mogući način, uz pesmu i osmeh. Pa nama donosi jesen voće, povrće, pravili smo maske, pesme, sve smo to pripremili. Svake godine na manifestaciji učestvuju deca iz predškolske ustanove Moje detinjstvo, posjetila je vaspitačica Snežana Ković i dodala da su ovoga puta doček za jesen pripremili dečaci i devojčice iz vrtića Poletarac, predškolci i starija grupa. Njima i svim ostalim učesnicima na angažovanju zahvalila se Milica Dopuđa u ime organizatora. Kao i godina do sada, kostime smo pripremili zajedno sa roditeljima koji zaista vole da učestvuju zajedno sa nama i sa svojim decom u uzradi tih kostima. Pripremili smo za ovaj program jednu muzičku numeru. Smatramo da ovim decu upućujemo da borave u prirodi, da je čuvaju, da
pričaju i pišu i neguju lepu reč o plodovima koje koristimo i koje u jesen kao najplodniji deo godine svi ubiramo sa naših njiva i iz voćnjaka. U programu su učestvovali mladi muzičari iz muzičke škole dr. Vojislav Vučković, a podršku manifestaciji pružili su grad Čačak, Institut za voćarstvo i pekara Pons i Čar Nacional. Jesenju promenadu su potpunili predstavnici društva za negovanje malih i sitnih životinja koji su kao i svake godine i ovoga puta pustili golubove da polete. Umetnička manifestacija pesničke vatre Zlatiborske održana je četvrti put uz obeležavanje 100 godina od smrti velikana Vladislava Petkovića Disa i Milutina Bojića. Povelju za ukupno stvaralaštvo dobio je Ljubivoje Ršumović, a učestvovali su i pesnici iz Zlatiborskog kraja kao i gosti iz inostranstva. Razbilo se crno vreme opadanja. Tradicionalnu povelju pesničkih vatri iz Zlatiborskih za izuzetan doprinos umetnosti i kulturi u 2017. dobio je Ljubivoje Ršumović. Kako su naveli organizatori, od priznanje su pridružili stotinama zaslužnih nagrada čestitavši mu 60-godišnicu stvaralačkog pohoda od rodnog Ljubiša do večnosti. Volim zaista da kažem da pišem za decu u ljudima i za ljude u deci, jer vrlo često odrasloj publici recitujem svoje pesme za decu i naravno oni to vrlo lepo primaju. Pesničke vatre održavaju se u okviru 54. međunarodnih susreta pisaca koje organizuje Udruženje književnika Srbije. Na Zlatiboru su svoje pesme kazivali pesnici iz Zlatiborskog kraja Milosav Radibratović, Mirjana Ranković-Luković i Milunika Mitrović. Ali i gosti iz inostranstva Boris Brenđa, Štefan Cifra, Ivan Džeparski, Louis Berol i Antoine Simon, koji su pored jezika, stila i tema predstavili drugačije načine kazivanja poezije. Ovi ljudi će otići, videli ste da smo odabrali ljude koji imaju šta nam kažu od intime do probijanja prozora, jer treba reći. Da se baci reći narodu sa ovih brda kao plodno seme. Predsjednik opštine Čajetina Milan Stamatović rekao je da su ovakvi događaji primjer kako može i unutrašnja Srbije da se kulturno razvija ako iza toga stoji lokalna samouprava. Najlakše se taj novac koji se skuplja u opštinskim ili republičkim budžetima uskrati na kulturi, a to je znači sunovrat države, sunovrat generacija. Manifestacija je krunisana simboličnim paljanjem vatre na Šumatnom brdu, najavljujući nove pesničke susrete za sljedeću godinu. Klub žena u Čikagu, koji okuplja članice poreklom iz Srbije i regiona, planira uskoro da poseti Belu kuću u Vašingtonu. U međuvremenu su na najnovijem skupu predstavili knjigu Igra života Gordane Laković iz Kanade i slikarke Gordane Nenadović, koja je rodom iz Šapca. Klub žena u Čikagu sastao se već šesti put, ovoga puta u jednom restoranu u naselju Blue Ridge. Osnivač kluba je entuzijasta Gordana Mitrović-Vasilić. Njen cilj je da se žene povežu i pojačaju poslovne veze, ali i da se druže. Imali smo već dosta uspješnih evenata i večeras je jedno posebno veče, promocija naše autorke Gordane koja dolazi iz Kanade i naše slikarke Gordane koja je ovdje domaća iz Čikaga. Udruženje žena XU, jedino za sada udruženje u Čikagu, naše žene se okupljaju, povod je kulturna zbivanja kao što je ovo večeras, da se povežemo, udružimo i predstavimo kao i do sada. Evo ovako nešto čini mi se nije pre bilo ovdje na teritoriju Čikaga. Kako je vaše iskustvo sad, da ste zadovoljni što ste pokrenuli jedan ovakav klub i ovakvu organizaciju? Ja moram reći da klub zaista živi i na moje veliko iznenađenje. Sve je veći i veći odziv. Više je i bolje što se tiče kluba naprednije nego što smo mi onako imali neku ideju i zamislili na samom početku. Na skupovima ovog kluba žena, međutim, ima i sve više muškaraca. Da, dobro si rekao, osim žena večeras, ne večeras uopšte, pojavljuju nam se i druga polovina muškarci, partneri, i ja sam presrećna jer, kao što rekao, odziv je sve veći i veći. Željni su ljudi ovakvih skupova, događaja, da kažem, na nekom drugačijem kulturnom nivou. Išli ste i na putovanje izvan Čikaga? Da, imali smo ekskurzije i planiramo uskoro da idemo ponovo u Washington DC, da vidimo Bijelu kuću. Išli smo u Michigan za Dan majki kada je bio festival Lala.
Popularnost kluba žena pokazuje da je za takvom organizacijom bilo potrebe ovde na teritoriji Čikaga. Za Dnevnik zapadne Srbije iz čikaškog naselja Burr Ridge, Aleksandar Žigić. A u Gradskom kulturnom centru u Užicu sutra će biti organizovan humanitarni koncert pod nazivom Srcem svi zajedno. Sav prihod kao i dobrovoljni prilozi namenjeni su Udruženju roditelja dece obolele od raka Nurdor i Užičkom udruženju za pomoć osobama sa autizmom. Cena ulaznice je 200 dinara. Na koncertu koji počinje u 21 sat i traje do 1 sat i 30 minuta posle ponoći nastupit će domaći bendovi Kratki s vremenom, Ispitni rok i Brat iz Užica, Playdown iz Aranđelovca i Motor Charge iz Kragujevca. Veliku pomoć humaniterama u organizaciji ovakvih akcija pružaju predstavnici Užičke kancelarije za mlade. Njihova želja je da daju svoj doprinos i pomognu onima kojima je pomoć najpotrebnija. Inače, naš slogan i koncert i prošle godine i ove se zove, znači, Srcem svi zajedno, da bi ih ujedinili ljude, da bi pre svega aktivirali mlade da nešto konkretno urade za ovaj grad i za ljude kojima to zaista treba. Pokrenuli smo prilike 1. augusta prošle godine, 2016. Eto, nas ima standardna postava, znači tih stalnih humanitera je 10 ljudi zajedno sa Draganom iz Kancelarije za mlade, ali sad pošto su svi po fakultetima i svako ima svoje neke obaveze, ali opet bit će svi na dan koncerta tu. Jedan deo prikupljenih sredstava namenjen je i za završetak dečijeg hemato-onkološkog centra u Nišu. Mnogi ljudi postavljaju sebi pitanje zašto bi mi iz Užica davali nešto što se gradi u Nišu. Pa razlog tome je što već postoje dva centra u Srbiji, a to su Novi Sad i Beograd, i tačno taj u Nišu fali kako bi cela Srbija bila pokrivena i da bi svima bilo dostupno lečenje na što bolji i kvalitetniji način. Mladim humanitarama ovo nije prva akcija. Naime, prošle godine u okviru projekta Mladi su zakon organizovali su humanitarni koncert za dečaka Marka Vujovića, koji ima teško oboljenje srca. Kažu da su ponosni na ovakve akcije i da očekuju od sugrađana da sutra dođu na koncert i daju svoj doprinos kako bi pomogli radu ova dva udruženja. Srbija Rally kao naslednik EU Rallya smatra se jednim od najstarijih evropskih takmičenja. Boduje se za Balkanski i Evropski Rally trofej, Centralno-Evropsku zonu i Srpski šampionat. Ovog vikenda u Užicu će biti održan jubilarni 50. Srbija Rally i okupit će 38 posada, od kojih je čak 15 stranih. Na Gradskom trgu u Užicu je naša Snježana Ostojić, koja zna šta će se sve dešavati naredna dva dana u okviru ovog Rallya. Snježana, da li su sve posade stigle na ceremonijalni start? Da, tačno tako kao što si rekao, Svetomire, od 18 časova sve ekipe su na Gradskom trgu u Užicu. 38 posada, od čega je 15 stranih. Zašto? Zato što će Užice i okolina ovog vikenda biti u fokusu evropskog rally sporta. Strane ekipe stigle su iz Bugarske, Turske i Slovenije. Organizatori najavljuju uzbudljiv vikend svakako. Ono što očekuje vozače narednog vikenda, odnosno vikenda pred nama, svakako su specijalni ispiti koji će se voziti sutra i u nedelju na vozačima dobro poznatim stazama Lokva, Duboko i Golden. Ono što je izostalo na ovom jubilarnom 50. reliju svakako je noćni brzinac koji je trebalo da bude vožen večeras, međutim zbog radova na kružnom toku Užicu ovo je moralo da bude otkazano. Sve u svemu, puno dobre trke će biti ovog vikenda u Užicu i okolini. Naravno, sve one koji prolaze ovuda molimo za strpljenje jer su neki lokalni putevi zatvoreni za saobraćaj u subotu i nedelju, pa eto, ukoliko svraćate Užice, mi molimo za strpljenje. Studio. Hvala, bila je to naša Snježana Ostojić sa Gradskog trga u Užicu. A za vikend startuje Super rukometna liga. Požeška Sloga dočekuje subotu u 19:00, Šamac 65 iz Aranđelovca. A pred fudbalerima Borca je novo prvenstveno iskušenje u kojem imaju povoljnu priliku da se iskupe za poraz od Crvene zvezde. Naime, u okviru 11. kola Super lige Srbije, čačanski superligaš u nedelju je gost ekipe Čukaričkog. Najavio je Igor Spasić već na konferenciji za medije po završetku utakmice sa Crvenom zvezdom da njegova ekipa na Megdan Čukaričkom odlazi ne samo sa ambicijom da ostane neporažena, nego i da prigrli čitav plen. Taj optimizam u redovima Zebri ima pokriće, pošto je evidentno da Bajić i drugovi iz meča u meč ostavljaju sve bolji utisak. Gostujemo u jednoj ekipi. Prvo moram da napomenem koji vodi jedan trener koga izuzetno cenim, koji gaji ofanzivan futbal, napadački futbal, gde teže da imaju jednu dominaciju posedom, nešto slično što želim i ja da primenim sa ekipom Borca, tako da očekujem u nedelju jednu otvorenu igru, jednu dobru futbolsku predstavu.
sa naše strane mogu da kažem dosta u svakom pogledu ofanzivnije nego što je to bilo sa Zvezdom. Strateg borca ima samo reči hvale za Nenada Lalatovića, šefa struke Brđana, i njegovu filozofiju igre koja je, kako je naglasio, istovetna njegovoj. Iz tog razloga poručuje gledaocima da će u nedelju veče na Banovom brdu i tekako imati šta da vide. Tim pre što će ovoga puta na raspolaganju imati veći broj kandidata za startni tim. Imali smo malo problema pred utakmicu sa Zvezdom. Imali smo neke igrače, kao što sam rekao, koji su došli, nisu bili najspremniji. Prevashodno sam tu apostrofirao Limu, koji je odigrao 3 utakmice u kontinuitetu, stigao ga je umor. U nekoj komunikaciji sa mnom požalio se na to i ja sam to ispoštovao, maksimalno profesionalno i odreagovao. Dogovorili smo se kako bi to moglo da funkcioniše i planski je bio i uveden 25-30 minuta pred kraj utakmice sa Zvezdom. Mislim da se oporavi i da će biti spreman za utakmicu na Banovom brdu. Utakmica između Čukaričkog i Borca igra se u nedelju na stadionu na Banovom brdu i počinje u 19 časova. Još 2 nedelje ostalo je do početka takmičenja u drugoj košarkaškoj ligi Srbije. Posle 5 nedelja priprema uz podmlađeni i ojačan kadar, iz Užičke Slobode ističu da su spremni da se bore za ulazak u viši rang. U timu se nalazi 16 igrača. Od prošlogodišnje ekipe zadržali su se kapiten Branko Andjić, Matija Žunić, Pavle Roganović, Nikola Ilić i Petar Miličević. Do 1. novembra vratit će se i Pavle Jokić, koji je prošlu polusezonu propustio zbog povrede. Novi stari u timu je i Nikola Otašević, povratnik iz Rumunije. Ostao sam pre svega jer mislim da je ovo najbolja sredina za mene. Domaći teren, publika iz Užica. Ja sam bio planirao da prekinem sa aktivnim igranjem košarke, ali s nekim novim ljudima u klubu koji imaju velike ambicije i koji imaju ambicije koje sa mojim ambicijama podudaraju. Rešili smo napravimo ekipu da probamo da napadnemo taj viši rang i za sada, ako sad stvari stoje, napravili smo lepu ekipicu. Za to po meni možda bi trebalo, ne možda, trebalo bi jedan ili dva igrača, prevashodno igrač na poziciji 4-5, pošto imamo 3 visoka igrača. Čekamo Pavla Jokića se vrati iz povrede, to neće lići tako lako, jer imao komplikovanu povredu ukrštenih ligamenata i možda još jedan malo iskusni igrač na spoljnoj poziciji. A u toj zamisli će im pomoći i Petar Marić i Miroslav Radić iz košarkaškog kluba Zlatibor, koji su prošle sezone taj tim iz Čajetine uveli u KLS. To mi mnogo znači zato što smo Petar i ja prošle sezone sarađivali zajedno, tako da mnogo će mi pomoći ja njemu i on meni ovdje da se uklopimo i da doprinesemo što boljem rezultatu. Za sada sve ide po planu, odigravamo prijateljske utakmice, pripremamo se za početak sezone, tako da mislim da ćemo da spremni dočekamo početak i nadamo se najboljem. Tu je i Luka Planić iz Beogradskog Žarkova, Stefan Simić iz Smederevske Mege i nekoliko juniora iz Kosjerića play-offa i OKK Užica, kojima je trener Vladimir Lučić ukazao poverenje. Vlada je odličan trener i dosta preporuka sam dobio kad sam dolazio ovde. Rečeno mi je da je odličan i za mlade igrače i odličan i za hemiju ekipe, tako da mislim da će to sve biti super. Ekipa je u 5. sedmici treninga. Ovo je otprilike najteži deo priprema za igrače, dosta ima kondicije, dosta ima fizičke, radimo na fizičkoj spremi, pomalako bacujemo košarku, već smo ušli u drugu nedelju da radimo samo košarku. Igrači su ambiciozni, željni dokazivanja i ja sam do sadašnjim delom priprema i prijateljskim utakmicama zadovoljan. Tim iz Užica veruje da će visoko postavljene ambicije biti i ostvarene sa novom ekipom, a da li je za to tim spreman, vidjet će se na startu sezone do koje je ostalo još 2 nedelje. I nakon košarke ponovo ćemo o fudbalu. U okviru projekta Deci s ljubavlju, jedan je borac, pioniri fudbalskog kluba Jedinstvo iz Gornje Gorevnice, u sredu su bili gosti čačanskog superligaša. Posle ručka u restoranu studentskog centra, predvođeni Aleksandrom Ivkovićem, trenerskom legendom grada na obalama Zapadne Morave, ulični fudbalski asovi su odgledali utakmicu između Borca i Crvene zvezde. Ideju za pokretanje akcije koja za cilj ima približavanje Borca deci iz čačanskog kraja potpisuje, a ko drugi nego Aleksandar Ivković, mnogo poznatiji pod nadimkom Šerif. Jedan od najvećih fudbalskih strastvenika u Čačku ikada, decenijama unazad je posvećen radu s najmlađim uzrasnim kategorijama i upravo u njegovoj školici su prve finte naučili brojni igrači koji su kasnije vedrili i oblačili u prvom timu, odakle su krenuli u dalja fudbalska osvajanja. Jedan je borac, on spaja ljude, ne razdvaja ljude. Ono što je bitno, znači što je veoma važno, mi želimo da poklanjamo pažnju onim fudbalskim sredinama koji zaista, znači, ovako po svojim radu, po svojim aktivnostima, primjer drugima,
Mi jednostavno želimo da približimo fudbalski klub, znači jedinstvo Gornjeg Golemca, našem fudbalskom klubu Borac, da sutra neko talentovano dete zaigra za naš klub, a odnosno da jedan primer, jednostavno znači u ovim trenucima razvojnosti, u ovim trenucima kada neki malo čudni odnosi u našem fudbalskom sportu u Čačku, fudbalskom između ljudi iz fudbalskog sveta, želimo znači da damo jedan primer saradnje svima, a fudbalski klub Borac u ovom datom trenutku pruža ruku svima i jednostavno želimo da jednu potpunu otvorenost i prema gradu i prema svim klubovima gradskog i seoskog područja. Za vreme ručka mladim fudbalerima i fudbalerkama iz Lepe Gornje Gorevnice obratio se profesor Aleksandar Stefanović, trenerska i novinarska legenda Čačka, a svojim prisustvom događaj je uveličao i Radojko Avramović, direktor omladinske škole Zebri. Mislim da je Aco jedan od fudbalskih entuzijasta. Ja bih stvarno voleo da više ljudi učestvuje i radi kao, ali je nemoguće. To je, ja mislim, jedinstven primjer za Čačak. Šta čovjek pokušava da približi Borac, da bude Borac ponovo čačanski Borac. Ovo je dobar primjer kupljenja dece, mladih naraštaja i ja se nadam da će Borac to nastaviti i dalje. I da će svaka utakmica, pogotovo koja se igra u Čačku, biti prilika da se pozove ova deca da osete taj fudbal na profesionalnom nivou. Da bi sjajna zamisao legendarnog šerifa nastavila svoj život, neophodna je pomoć čačanskih preduzetnika i svih onih koji misle dobro Borcu i deci ovog grada. A jedan od njih je Ivan Vulićević, vlasnik firme Krimlex Produkt. Podržavamo sve projekte, pozivamo i sve privrednike grada Čačka i okoline da pomognu ove projekte omladine, dece. Tu je Jaco Šerif, inače čovjek koji je za to zadužen, koji je legenda grada Čačka, koji pomaže, što kaže, sa njim su tu da pomognemo. Cenjeni fudbalski radnik Mišo Naumović naglasio je da će klub u narednom periodu pokušati dodatno da oplemeni akciju Deci s ljubavlju Jedan je Borac, dodajući da će vrata Borca biti otvorena za sve one kojima je Borac pri srcu. Dobrodošli u Pribojsku banju, čuveno lečilište još od vremena Rimljana, Nemanjića pa sve do današnjeg modernog spa centra. Termalni izvori oligomineralnih voda, temperature od 37 stepeni, idealni su za lečenje svih vrsta oboljenja kostiju, mišića, nerava, kože i postoperativnih procesa. U ponudi Spa i Wellness centra Grand Stroj je i najmoderniji VIP bazen sa hidromasažerima za vratne i krsne delove kičme, skočne zglobove, vodenim krevetom i trenažnim vodnim biciklom. Mesto gde sva čula uživaju. Spa i Wellness centar Grand Stroj, Pribojska banja. Ako ste kreativni, želite biti lice ispred ili iza kamere, ili poznajete rad u marketingu, televizija Love Plus, mediji Zapadne Srbije, organizuje audiciju u Užicu i Čačku. Radite posao koji se voli. CV pošaljite na tvlavuzice@gmail.com. Leto je definitivno završeno jer i kalendarski ulazimo u jesen. Sutra promenljivo oblačno uz male šanse za kišu, a meteorolozi kažu da će biti i malo toplije nego danas. Sutra promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima i manjim porastom temperature. Kratkotrajna kiša moguća je na zapadu i severu Srbije, ali će veći deo dana uglavnom biti suvo. Krajem dana na severu Vojvodine na oblačenje i moguća povremena slaba kiša koja se širi na jug u noći ka nedelji. Vetar slab do umeren severozapadni, pritisak iznad normale. Minimalna temperatura od 7 do 12, maksimalno od 18 do 22 stepena. U nedelju i ponedeljak promenljivo oblačno i sveže uz moguću povremenu kišu sa kratkotrajnim sunčanim intervalima. Temperatura u postepenom porastu prvih nekoliko dana iduće sedmice uz malo više sunčanih sati.
Toliko u večerašnjem dnevniku. Podsećamo vas da ćete uskoro Dnevnik Zapadne Srbije pratiti u terminima 18.45 i 21.45. O svemu čitajte na našem portalu tvlav.rs. Pratite nas na društvenim mrežama i zvaničnom YouTube kanalu. Hvala što ste nas gledali i uživajte u vikendu koji je pred nama. Prijetno večer!